Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Uprava Carina Ministarstva financija Vlade Republike Srbije saopštila da su proteklih nedelju dana službenici ove uprave u saradnji sa graničnom policijom u nekoliko odvojenih akcija zaplenili više od 50 kg marihuane, više od 200.000 neprijavljenih evra kao i raznu skupocenu robu. U saopštenju se precizira da je reč o luksuznom automobilu, dva originalna Rolexa, kao i kalupima za pečate sa oznakama granične policije Hrvatske i Slovenije. Time ne samo da je onemogućena distribucija narkotika i novca sumnjivog porekla, već je sprečen pokušaj nelegalne trgovine predmetima poput skupocenog vozila, koje bi bilo skinuto sa osiguranja i ukradenim kalupima za pečate pograničnih organa susednih država, kojima bi se, da to nije onemogućeno, proizvodila falsifikovana dokumenta. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručuje danas na graničnom prelazu Batrovci da pripadnici granične policije neumorno rade 24 časa dnevno kako bi zaštitili građane Srbije i omogućili efikasniji prelaz granice. Stefanović je tom prilikom istakao da se graničari trude da svima onima koji žele da uđu u našu zemlju omoguće što efikasniji prolaz, ali i obavljaju kontrolu u cilju zaštite naše zemlje od unošenja narkotika, šverca, oružja ili ilegalnih migracija. On je podsjetio na to da je prošle godine kroz granični prelaz Batrovci prošlo približno 7 miliona putnika, što pokazuje koliko posla imaju policijski službenici. Stefanović je rekao da policija na ovom graničnom prelazu beleži dobre rezultate u suzbijanju kriminala i da je samo prošle godine zaplenjeno preko 65 kg droge, od čega 2 kg heroina, što je jedan od boljih učinaka na graničnim prelazima. Potpredsednik Vlade je pohvalio saradnju na polju otkrivanja najtežih krivičnih dela između policijskih službenika i kolega iz carine i drugih bezbednosnih službi. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas ambasadora Republike Francuske Federica Mondolonija, sa kojim je razgovarao o uspostavljanju i intenziviranju saradnje Vojvodine sa francuskim regijama u oblasti privrede, kulture i obrazovanja. Ocenivši da je za pokrajinu jedno od najvažnijih pitanja ekonomska saradnja sa Francuskom, predsednik Mirović istakao da u autonomnoj pokrajini Vojvodini francuske kompanije zapošljavaju 6.000 ljudi. Sagovornici su se saglasili da je privredna saradnja ključni faktor, da postoji potencijal za proširenje i u oblastima zaštite životne sredine i zdravstva, te da je u zajedničkom interesu da se realizuje saradnja autonomne pokrajine Vojvodine sa departmanom Val d'Oise i obnovi sa regionima Bretanja i Ron-Alpi. Radovi na uređenju česme na uglu ulice Jana Sikora i Partizanski u Staroj Pazovi, koji su počeli prošle nedelje, trebalo bi kompletno da budu završeni za nekoliko dana. Srušen je stari hidrofor koji je smetao pešačkom prelazu, kupljen je hidropak koji će biti ugrađen u samu česmu, oko koje će biti postavljene behatom ploče, a ujedno će biti urađena i dva parking mesta. Ove radove u iznosu od oko 600.000 dinara finansira mesna zajednica Stara Pazova, kaže predsednik izvršnog odbora Dragoslav Bonđi. Rotari klub Stara Pazova će po rečima predsednika Petra Popova urediti fasadu česme. Takođe u planu postavljanje 4 ležeća policajca zbog bezbednosti na ovoj raskrsnici koja je veoma frekventna. Saobraćajno preduzeće Lasta i ove turističke sezone imaju organizovan prevoz autobusom do Crnogorskog primorja za zainteresovane Staropazovčane i Inđinčane. Polasci se realizuju neparnim datumima dok su dolasci organizovani svakodnevno. Maršruta kojom linija saobraća kreće se iz Inđije u 17.30, odnosno iz Stare Pazove u 17.45, preko Beograda, zatim Zlatibora sve do Podgorice, Budve, Tivta i Herceg Novog, a krajnje odredište Igalo. Cena povratne karte kreće se od 3.400 do 4.000 dinara. Pored popusta od 50% koji mogu ostvariti deca, mladi do 28 godina starosti imaju 10%, a isti je popust i za porodicu od 3 i više članova. Sezona traje od 30. juna do 31. avgusta. Sutra je drugi upisni krug u srednjim školama u kojima je ostalo slobodnih mesta. Na teritoriji opštine Stara Pazova ostalo je 31 slobodno mesto, 22 mesta ostalo je u tehničkoj školi, 6 u gimnaziji i 3 u ekonomsko-trgovinskoj školi. Smerovima na kojima su upražnjena mesta su tehničar za grafičku pripremu u četvorogodišnjem trajanju, opšti smer gimnazije, automehaničar i mehaničar grejne i rashladne tehnike u trogodišnjem trajanju, kao i trgovac. Podsećam, u sve tri staropazovačke srednje škole upisan je 431 učenik u prvom krugu.
Miloš Jović iz Stare Pazove potpisao ugovor na 3 godine s turskim prvoligašem iz Istambula Başak Şehir'om, s mogućnošću produžetka saradnje za još godinu. Jović, vezni futbaler koji ima 26 godina, prethodne 3 sezone proveo u Kelnu. On je dres Kelna nosio od 2015. godine i u tom periodu odigrao 72 utakmice, na kojima je postigao 9 golova. Başak Şehir će igrati u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Podsjetimo, i to Jović je seniorsku karijeru započeo u Partizanu, nakon čega igrao za Borusiju iz Dortmunda i Keln. Za reprezentaciju Srbije nastupio 5 puta. 20-godišnji Nikola Vulinović iz Stare Pazove preminuo je juče u bolnici u Beogradu nakon 4-godišnje borbe protiv teške bolesti. Nikola je u 16. godini dijagnostikovan Ewingov sarkom, retka vrsta malignog oboljenja. Iako je prvobitno lečenje u nekoliko navrata davalo određene rezultate, u martu ove godine primarni tumor mu se vratio. Kako nezvanično saznajemo, Nikola će biti sahranjen u četvrtak na staropazovačkom groblju. Sutra pretežno sunčano i toplije, ujutru i pre podne promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 31 stepen. S vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.